MM Klaonica, prerada i prodaja mesa Milivoj Medven iz Krašića, poduzeće je za pripremu i prodaju mesa i mesnih prerađevina. U suradnji s poznatom energetskom tvrtkom HEP ESCO, krenulo se u projekt energetske učinkovitosti, to jest smanjenja potrošnje ekstra lakog loživog ulja, koje je moguće ostvariti implementacijom energetske učinkovitosti na rashladnim agregatima te solarnim kolektorskim poljima na krovištu objekta. Analizom stanja utvrđeno je da se u objektu prerada godišnje radi u dvije smjene, 270 dana. Pri preradi mesa potroši se dnevno oko 35 prostornih metara sanitarne tople vode, zagrijane na 65 stupnjeva Celzijevih. Voda se dobiva iz vodovoda i prosječne temperature 10 stupnjeva Celzijevih. Za jedno godišnje zagrijavanje sanitarne tople vode od 9500 prostornih metara potroši se 86600 litara ekstra lakog loživog ulja. Prije izvedbe projekta tehnološki procesi u objektu prerade opskrbljivali su se sanitarnom toplom vodom preko dva toplinska spremnika, ukupnog volumena 8 prostornih metara. Spremnici su zagrijavani pomoću dva toplovodna kotla, ukupnog učinka 150 kW. U objektu su instalirane hladnjače za podhlađivanje mesa i mesnih prerađevina koje se opskrbljuju rashladnom energijom preko 4 rashladna kompresorska uređaja. Pri procesima hlađenja kao nus produkt generira se otpadna toplina koja se putem rashladnih tornjeva na krovu objekta predaje okolišu. Osnovna mjera energetske učinkovitosti je iskorištenje otpadne topline iz rashladnih uređaja za predgrijavanje sanitarne tople vode ugradnjom rekuperatorskih jedinica. Druga mjera energetske učinkovitosti u objektu prerada je ugradnja kolektorskog polja površine 300 četvornih metara u obliku 25 baterija po 6 kolektora na krovu glavne hale, površina oko 890 četvornih metara. Ugrađenih 150 kolektora daju 218 kW toplinskog učinka s mogućnošću godišnje predaje energije od 177 MW. Kada bi kotlom generirali toplinu iste vrijednosti, potrošnja ekstra lakog loživog ulja kretala bi se oko 25.000 litara. Zbog potrebe akumulacije toplinske energije iz rekuperacije i solarnog kolektorskog polja, ugradili su se dodatni spremnici sadržine 2 puta 12,68 prostornih metara. U slučaju potrebe povišenja energetskog nivoa, akumulirane topline u spremnicima, sanitarna voda se dodatno zagrijava u kotlovnici. Ukupna godišnja ušteda na zagrijavanju sanitarne tople vode rekuperacijom topline iz rashladnika i energijom iz sunčevih kolektorskih polja je oko 74.000 litara ekstra loživog ulja, odnosno 85% od prvobitne potrošnje. Posljedica smanjenja potrošnje ekstra lakog loživog ulja je i smanjenje stakleničkih plinova. Godišnje smanjenje ugljičnog dioksida iznosi 192,8 tona, odnosno 85% prije zahvata. Nakon primjene mjera energetske učinkovitosti, udio energije koji se dobiva iz kotlovnice spaljivanjem ekstra lakog loživog ulja je oko 15%, dok udio rekuperacije iznosi 56%, a udio energije dobivene solarnim kolektorima 29%. Investicija vrijedna oko 1,4 milijuna kuna uz godišnju uštedu od 314.000 kuna isplatit će se kroz 4 godine. Primjenom energetske učinkovitosti na pogonu prerada, firma će biti manje osjetljiva na povećanje cijene ekstra lakog loživog ulja, a i povrat same investicije bit će kraći. Provedene mjere energetske učinkovitosti na objektu prerada firme Milivoj Medven dokaz su racionalnog gospodarenja energijom i odgovornog ponašanja prema prirodi.